Come on, boy. Come on, come on, come on. Come on, boy. Come on. Come on. Pa ne znam, uvijek Come on, mali come on, come Glenko. on. Neće. Čudo! Come on, Je li on yeah. izbacio ili mu je ispala? Ne znam. Come on, come on, come on. Voli da liže so. Mislim da je bacio. A, ne vole slatkiše. Voliš šeć? Pa bi vjerovatno. Ja, možda ovi veći. Come on, come on, Kako come pođe ona on. pojela? Krug. Kotku šećera. Ja. UFOs. Come on, come on, come Evo on. još jedan ide. Ja, to čeka da njemu malo dana. Come on, come on, come on.